Pjesme u noći, 9. siječnja. Idi od mene, Sotono, jer stoji napisano: Gospodinu Bogu svojemu poklanjaj se i njemu jedinome služi. Matej 4, redak 10. Komentar. Tijekom 40 dana u pustoši naš je Gospodin uvidio da vlast nad zemljom može biti postignuta jedino kroz velike patnje. Od dugog posta bio je slab i svi detalji proročanstva bili su mu pred očima. Vidio se je kao janje nijemo pred onim koji ga striže, kao zmija podignuta u pustinji. Sotonin prijedlog bio je iskušenje, ali nakon razmišljanja razumio je da Sotona od njega traži da prekrši svoj savez, da ide suprotno Božoj volji. Odmah je odgovorio: idi od mene, Sotono, jer stoji napisano: Gospodinu Bogu svojemu poklanjaj se i njemu jedinome služi. Tada ga je đavo ostavio, jer u njemu nije bilo više ničega na čemu bi mogao raditi. Toliko je lojalan Isus bio riječi Jehovinoj. Nakon toga su mu anđeli pristupili i služili mu. Ponovno čitamo tekst. Idi od mene, Sotono, jer stoji napisano: Gospodinu Bogu svojemu poklanjaj se i njemu jedinome služi. Matej 4, redak 10. Himna koju večeras pjevamo je pod rednim brojem 200. Sunce zabljesne, primit će